Urednica portala Pavlović Today, Ksenija Pavlović-Mekatir, izjavila je danas da je administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa veoma zainteresovana za spoljnopolitički uspeh pred izbore u novembru, da Amerika ne želi da nameće rešenja za Kosovo i Metohiju jer se Trump brendira kao mirotvorac, ali da je zainteresovan za postizanje istorijskog mirovnog sporazuma. Ipak ocenila je ona za portal Kosovo Online, ono što može da se očekuje 2. septembra u Beloj kući na sastanku Beograda i Prištine zavisi isključivo od Srba i Albanaca. Ako bi Srbi i Albanci uspjeli da nađu prihvatljivu formulu za trajni mir, Amerika bi to podržala, a onda bi i Evropska unija morala to da podrži. Svim međunarodnim akterima je cilj da se problem trajno reši, ali se dosta razlikuju u pristupu. Jedan od nepoznatih faktora je zapravo to da li Hoti ili ko je od Albanaca sada zadužen za razgovore, želi da taktizira i sačeka rezultat američkih izbora u novembru, rekla je ona. Kako je ocenila, najviše pažnje Balkanu posvetila je administracija Billa Clintona, koja je postavila kurs spoljne politike prema Srbiji i Zapadnom Balkanu, koji od tada State Department prati. Trump ne posvećuje veliku pažnju Balkanu u odnosu na sva druga spoljnopolitička pitanja koja su prioriteti za Ameriku, ali ono što razlikuje Trumpovu administraciju od svake druge, kada je Kosovo i Metohija u pitanju, je to da nije zainteresovan da slepo prati politiku koju su postavile demokrate u prethodnim decenijama. U tom smislu za Srbiju bi najbolje bilo da pokuša da dobije najbolji mogući ishod do novembra, smatra ona. Kako kaže, ako Biden pobedi, pozicija Srbije u rešavanju kosovskog problema bit će nepovoljnija, jer će Biden ići na priznanje u sadašnjim okvirima. Međutim, samim tim i albanska strana neće imati mnogo uspeha, jer bez saglasnosti Srbije neće moći nigde da stigne, a vreme zavrtanja ruke za priznanje Kosova je prošlo. Pavlović Mekatir objašnjava da nema mnogo razlike za Srbiju po pitanju strateškog partnerstva, da li je predsjednik Biden ili Trump, demokrata ili republikanac, jer je State Department pun diplomata koji ostaju na istim mestima, budući da ta mesta nisu politička postavljena. Ono što Srbija treba da radi na spoljnopolitičkom planu je da gradi i učvršćuje dugoročno strateško partnerstvo s Amerikom na način na koji to rade Velika Britanija ili Novi Zeland, rekla je ona i dodala da problem Kosova i Metohije nije zastupljen u američkim medijima i da američki novinari ne znaju mnogo o Kosovu, već formira mišljenje na osnovu onoga što načuju.